U organizaciji Odjela za brak i porodicu Medžlisa Islamske zajednice Tuzla obilježen je Dan Roze Mahrame. O obilježavanju tog dana razgovarali smo sa Elmedinom Osmić-Brzović, koordinatoricom Odjela za brak i porodicu Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. Centralna aktivnost kojom se obilježava Rozi oktobar jeste Dan Roze Mahrame 27. oktobra, srijeda, kada naše aktivistice na najvećem gradskom trgu, Trgu Slobode, dijele roze vrpce i promotivni materijal i razgovaraju sa građanima i građankama o ovoj opakoj bolesti, ali i podižu svijest da je ova bolest definitivno izlječiva ukoliko se na vrijeme otkrije. Građani su informisani o kampanji, ideji i o važnosti brige o zdravlju generalno. Podršku obilježavanju Dana Roze Mahrame dali su i uposlenici Medžlisa Tuzla. Ideja koja stoji iza Dana Roze Mahrame je povećanje svjesnosti o raku dojke i prikupljanje sredstava za istraživanje ove bolesti. Ove godine Odjel za brak i porodicu Rozi oktobar je obilježio sa nekoliko različitih aktivnosti. Prva aktivnost bila su prikupljanje sredstava u okviru programa Think Pink. To je program koji omogućava besplatne mamografske preglede za žene širom Bosne i Hercegovine, ali i prigodne hedije za žene koje boluju od raka i koje bivaju operirane. Ove godine jedan značajan broj naših džematliki i koordinatorica uzeo je učešće u prikupljanju ovih sredstava, ali isto tako je ušao i program besplatnih mamografskih pregleda, pa smo na taj način direktno dali učešće i dali podršku u ovom dijelu rane detekcije i motivacije naših koordinatorica da vrše preglede i evo da misle o svom zdravlju na ovaj način. Širom svijeta muslimanke učestvuju u ovoj kampanji, noseći roze mahrame, roze trake i organizirajući različite aktivnosti koje za cilj imaju podizanje svijesti o ozbiljnosti i rasprostranjenosti ove bolesti. Asocijacija žena Medžlisa Tuzla od 2010. godine kontinuirano radi na podizanju svijesti džematlike i građanki o potrebi aktivne brige za zdravlje kao i zdravstvena edukacija. Tokom mjeseca oktobra kroz programe asocijacije i odjela govorilo se o značaju brige o zdravlju. Polaznice programa su imale priliku jačati svijest o zdravstvenom aspektu života. U različitim dijelovima svijeta u oktobru muslimanke učestvuju u ovoj kampanji, organizirajući različite aktivnosti, okrugle stolove i tribine, a jedini cilj je da se podigne svijest o rasprostranjenosti ove bolesti. Dan Roze Mahrame počeo se obilježavati 2004. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, a vremenom se proširio na Južnu Afriku, Egipat, Katar i druge zemlje.